Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radiotelevizije Stara Pazova za petak, 5. august. Godišnjica vojne akcije Oluja u kojoj su Srbi iz Hrvatske nasilno proterani obeležena je u Novom Sadu, gradu koji je prigrlio najviše izbeglih u tom pogromu, a oni koji su morali da napuste svoj dom kažu da boli tuga ni nakon 27 godina ne prolaze, ali i da su u Srbiji naišli na prijateljsku ruku, pomoć i razumevanje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio da Srbija više nije slabašna i neće da savija glavu i da će se odbraniti od svakoga ko misli da je napadne. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti prihvatili su poziv visokog predstavnika Josepa Borelja da dođu u Brisel 18. augusta, gde će sa njima razgovarati specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak, potvrdio je Tanjugu portparol Evropske unije Peter Stano. Vučić, Kurti i Lajčak razgovaraće o napretku u dijalogu Beograda i Prištine. Ministarstvo trgovine objavilo je da će benzin BMB 95 i eurodizel biti jeftiniji za 6 dinara po litru u narednih 7 dana. Tako će do 12. augusta u 15 sati najviša maloprodajna cena BMB 95 biti ograničena na 184 dinara za litar i eurodizela na 209 dinara. Narodna banka Srbije potvrdila je danas da će 11. augusta doneti paket mera i propisa kako bi zaštitila standard građana Srbije povodom najava i odluka pojedinih banaka da povećaju naknade za određene usluge povezane s platnim računima. Gas za domaćinstva skuplji je od ponedjeljka, a struja će poskupeti od septembra. Poskupljenje struje sa porezima i akcizama iznosit će od septembra oko 8,5%. Međutim, zbog rasta cene naknade za podsticaj obnovljivih izvora energije, građani mogu očekivati veće račune već od avgusta. Za prosečnu mesečnu potrošnju od 400 kW ta naknada će umjesto 150 dinara, koliko je do sada koštala, biti gotovo dvostruko veća. Maksimalna maloprodajna cena peleta ne sme prelaziti 38.000 dinara po toni u svim pakovanjima, odlučila je vlada Srbije donoseći uredbu o ograničenju visine cene peleta, a doneta je i odluka o privremenoj zabrani izvoza peleta i određenih drvnih sortimenata od bitne važnosti za Republiku Srbiju. Uredba je doneta radi zaštite energetske bezbednosti zemlje i bit će na snazi 90 dana od dana stupanja na snagu. 50 mališana sa Kosova i Metohije boravi u višednevnoj poseti Vojvodini, a danas je njihov domaćin bio potpredsjednik pokrajinske vlade Branko Ćurčić. Deca iz Leposavića, Leška, Sočanice i Kamenice tokom petodnevne posete imaće priliku da obiđu Novi Sad, Vrbas i druge gradove u Vojvodini, Fruškogorske manastire i najznačajnije kulturno-istorijske institucije. Vršilac dužnosti direktora železničkog preduzeća Srbija Voz Ivan Bulajić izjavio je danas da je velika potražnja za voz na liniji Beograd-Bar i da se uglavnom sve karte rasprodaju 20 dana unapred. Bulajić je rekao za Tanjug da bi već sljedeće godine mogla da počne i rekonstrukcija barske pruge do granice sa Crnom Gorom. Kaže da je Beograd-Bar najpopularnija međunarodna linija Srbija Voza i da se svake godine u periodu od maja do septembra preveze više od 50.000 putnika. Prva nedjelja augusta je Svjetska nedjelja dojenja. Svjetska nedjelja dojenja se svake godine obeležava u više od 170 zemalja, a ove godine obeležava se po 30. put pod sloganom Istupi za dojenje, edukuj i podrži. Podaci UNICEF-a za našu zemlju govore da svega 13% majki doji svoje novorođenče. U staropazovačkoj sredini taj trend se polako popravlja jer iz godine u godinu sve više majki se opredeljuje za dojenje deteta zahvaljujući edukacijama i podršci savjetovališta za trudnice, preventivnog centra i patronažne službe pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, istakla je za RTV Stara Pazova Slavica Čapo, nadzorna sestra dispanzera za žene u Staroj Pazovi.
I sutra će biti sunčano i veoma toplo, vetar slab do umeren, severni i severoistočni. Jutarnja temperatura do 21 stepen, a maksimalna dnevna u subotu do 33 stepena. Pratili ste vesti. Želimo vam prijatno večer.